Mašinu smo dobili od pomoć od Ministarstva ekonomije koja je bila pomoć namjenjena klasterima u Crnoj Gori. Oni su učestvovali 50% u kupovini mašine, 50% je učestvovao klaster. Mašina je italijanske proizvodnje je Kosta. Postigli smo daleko više rezanja i kapacitet rezanja nego što smo do sad imali šta se reže? Na njoj se režu talpe koje je brenta koja iza nas stoji reže i priprema, ona ih razrezuje, ona pravi letve, ona pravi kantinjele, pravi znači i gotove proizvode i poluproizvode. U klaster smo se učlanili zato što smo preko klastera došli do mnogo informacija, savjeta i do najposlije pomoć u nabavci mašina šta očekujete u budućnosti? Pa očekujemo isto pomoć kao do sad koja je bila. Nabavkom ove mašine, ona u smjeni omogućava odma otvaranje dva radna mjesta, što znači u dvije smjene četiri radna mjesta, što nije malo za žabljak, pogotovo za mjesnu zajednicu Njegovuđa.